Evo dragi moj, dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Zašto je Oznur Kula hospitalizirana? Da li je otrovana ili je pokušala izvršiti samoubistvo? Vijest da je Oznur Kula sinoć hospitalizirana sa dijagnozom trovanja hranom potresla je dnevni red. Prije svega, zdravstveno stanje Oznur Kule je dobro. Ona je pri svijesti i bit će otpuštena za nekoliko dana. S druge strane, iako se dijagnoza bolesti, Oznura Kule prenosi kao trovanje hranom. Hodnicima bolnice kruže glasine da je riječ o pokušaju samoubistva. Odlukom Halil Ibrahim Džehana da napusti svoju kompaniju za upravljanje, Oznur Kula je dugo bila odsutna zbog finansijskih poteškoća. Oznur Kula, koja je prestala da objavljuje na društvenim mrežama, nije došla ni na pozivnice za vjenčanje svoje partnerke, Hayat Beyhan, i njenih bliskih prijatelja. Nakon ove situacije, govori se da Oznur Kula ponaša depresivno i da je odlučila da se izoluje od društva. Nadamo se da će se vratiti što prije svom nekadašnjem zdravlju i da nađe snagu da nastavi svoj život bez Halil Ibrahim Džehana. Nadamo se da je ovo posljednji metak koji je ispalio Halil Ibrahim Džehan. Prema dobijenim informacijama, Halil Ibrahim Džehan nije želio da Oznur Kula učestvuje u ovim pucnjama. Ova situacija je dosta iscrpila Oznur Kulu. Veliki pozdrav!